Zašto se više ne priča o Bosni i Hercegovini? Hajde da zajedno otkrijemo neke fascinantne činjenice. Prvo, jeste li znali da se u Bosni i Hercegovini nalazi najveća piramida na svijetu? Da, Bosanska piramida Sunca je viša od Keopsove piramide u Gizi. Dalje, Sarajevo, naš glavni grad, bilo je domaćin zimskih olimpijskih igara 1974. godine. Grad sa ozbiljnom istorijom, zar ne? A evo i jedne zanimljivosti. U Bosni i Hercegovini se nalazi posljednja prašuma u Evropi, Peručica. Pravi mali raj. Jeste li ikada čuli za stečke? Ovi srednjovjekovni nadgrobni spomenici su razasuti po cijeloj zemlji i nalaze se na UNESCO-voj listi svjetske baštine. Bosna i Hercegovina je poznata i po svojoj kulturi ispijanja kafe. Tradicionalna bosanska kafa je nešto što morate probati. Želite se okupati? Posjetite prekrasne slapove Kravice, kao da ste na Nijagarinim vodopadima u malom. A za sve ljubitelje mostova, stari most u Mostaru je nezaobilazna destinacija. Ovaj kultni most je prvobitno izgrađen u 16. vijeku, a obnovljen je nakon rata. Kad smo već kod historije, znate li da je Bosna i Hercegovina nekada bila dio Osmanskog carstva? Taj uticaj je i danas vidljiv u arhitekturi i kuhinji. Ima još mnogo toga da se otkrije, od prelijepog nacionalnog parka unado živopisnog grada Banja Luke. Pa kada rezervišete svoje putovanje? Toliko od nas za ovu brzu turu. Bosna i Hercegovina, mala zemlja sa velikim pričama. Vidimo se sljedeći put.